Poštovani gledaoci, dobroveče. Ni Banja danas nije bila pošteđena nevremena koje je stvorilo velike probleme na vrnjačkim ulicama i u dvorištima. Članovi opštinskog veća su prihvatili nacrt drugog rebalansa budžeta za ovu godinu. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam danas je završeno prijavljivanje za upis u prvu godinu. O ovim i ostalim temama opširnije u večerašnjoj promenadi. Olujno nevreme koje je danas zahvatilo Srbiju u Vrnjačku Banju stiglo oko 13 časova. Veliko gradilište polako poprima budući izgled i dok jedni užurbano rade, drugi uživaju u blagodetima Vrnjačke Banje. Članovi opštinskog veća danas su usvojili nacrt drugog rebalansa odluke o budžetu za 2018. kojim je predviđeno raspoređivanje dodatnih 65 miliona prihoda od poreza na zarade. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Univerziteta u Kragujevcu danas je bio poslednji dan za podnošenje prijava za upis. Na konkursu Ministarstva pravde za sredstva prikupljena odlaganjem krivičnog gonjenja, ugostiteljsko-turistička škola je dobila 1.920.000 dinara za kupovinu 34 kompjutera. Specijalni popusti i ponude u beauty centru Relax do 1. jula. Sutra počinje turnir u malom fudbalu u Štulcu. Narednih dana pad temperature praćen kišom. Olujno nevreme koje je danas zadesilo Srbiju nije preskočilo ni Vrnjačku Banju. Nešto slabijeg intenziteta nego na severu zemlje, ali je kiša oko 13 časova u pojedinim ulicama paralisala saobraćaj. Na teritoriji cele Srbije danas je bio na snazi narandžasti meteo alarm zbog obilnih padavina, grmljavine i olujnog vetra. Nevreme je najpre zahvatilo severni deo zemlje da bi u prepodnevnim satima beogradske ulice bile poplavljene. Spuštajući se prema jugu, olujni oblak iznad Vrnjačke Banje se pojavio oko 13 časova. Nešto više od 15 litara kiše po metru kvadratnom palo je u nepunih sat vremena. Bilo je i poplava, jer kanalizacioni i odvodni sistemi nisu mogli da prihvate ogromnu količinu vode u tako kratkom vremenskom intervalu. Ipak nijedan objekat u ulici Heroja Maričića i Kraljevačkoj, kao ni na kružnom toku gde se slivala voda koju nije mogla da primi kišna kanalizacija, nije ugrožen ni oštećen. Poučeni Vrnjčani su pumpama iz podrumskih prostorija i garaža koje su ispod nivoa ulice izbacivali vodu. Korito Vrnjačke reke, koje je pre nekoliko godina bilo malo za bujičnu vodu, danas je bilo dovoljno, iako se vodostaj na ovoj reci utrostručio. Iz Hidrometeorološkog zavoda kažu da će u večernjim satima kiše i pljuskovi slabiti i postepeno prestajati u svim delovima Srbije. Veče u Vrnjačkoj Banji prema najavama meteorologa bit će bez padavina, pa će bašte vrnjačkih kafića ponovo biti pune, jer Orlovi večeras od 20 časova igraju duel protiv Švajcarske. Glavno vrnjačko šetalište iz dana u dan poprima nov izgled. Uporedo sa popločavanjem behaton kockama završava se veštački vodopad i fontana kod kafea Švajcarija. I dok jedni užurbano rade, na rekonstrukciji šetališta drugi uživaju u lepotama Vrnjačke Banje. U godini velikog jubileja, ne samo za Vrnjačku Banju, već i za Srbiju, Banja će dobiti nove sadržaje koji i priliče kraljici kontinentalnog turizma. Hoteli visoke kategorizacije, moderno šetalište, vodopad kojim je oplemenjeno crkveno brdo. U toku su i radovi u Nemanjinoj ulici koja vodi ka početku pešačke zone. Svako stablo koje se nalazi na šetačkoj zoni biće oivičeno modernim mobilijarom uz adekvatnu rasvetu. Fontane koje su postale zaštitni znak Vrnjačke Banje krasiće i promenadu, posebno ona koja se nalazi između kafea Švajcarija i Istre. Nadomak vodopada nalazit će se bina za koncerte. Kompletan projekat rekonstrukcije promenade urađen je na način da sačuva duh Vrnjačke Banje, ali da mu da notu modernog, strogo vodeći računa da ne pređe granicu i pretvori banju u grad. Polako se sklapaju mozaici od behaton kocke.
Hoteli svoje fasade uređuju u skladu sa budućim izgledom promenade. Parterno uređenje crkvenog brda je u toku. Veliko gradilište iz dana u dan poprima sliku budućeg mondenskog mesta. Možda vam se sada ne čini tako, ali da bismo vas razuverili, pogledajte kako banja u ovom trenutku izgleda. Thank you.
Članovi opštinskog veća danas su usvojili nacrt drugog rebalansa odluke o budžetu za 2018. kojim je predviđeno raspoređivanje dodatnih 65 miliona prihoda od poreza na zarade. Usvojene su i izmene osnivačkih akata, javnih preduzeća i ustanova kojima je uvećan njihov osnovni kapital. Na sednici opštinskog veća prihvaćen je predlog da biste Žike Valjarevića i Miodraga Čajetinca Čajke budu premeštene u Batin Zabran, koji će kao tematska celina biti posvećen Drugom svetskom ratu. Drugim rebalansom budžeta, nešto više od 65 miliona dinara, biće raspoređeno na javna preduzeća i ustanove, učešće Vrnjačke opštine u zajedničkim projektima sa Republikom Srbijom, na višenamenske razvojne projekte, kao i na tekuće održavanje i popravke objekata u seoskim i mesnim zajednicama. Uz veće prihode smanjeni su pojedini troškovi. Učešće Vrnjačke opštine u projektima koje realizuje sa vladom Srbije biće manje za 1.200.000. Planirano uređenje skupštinske sale je odloženo jer je lokalna samouprava kod Republike konkurisala za sredstva za rekonstrukciju fasade i stolarije na celoj zgradi. Time su oslobođena 3 miliona dinara. Za 720.000 smanjeni su i troškovi za opštinsko obezbeđenje, a za 1.200.000 su umanjena davanja za socijalnu zaštitu, jer prema sadašnjoj situaciji je smanjena potreba za tim naknadama. Ukoliko se situacija promeni, septembarskim rebalansom biće ponovo uvećan fond za socijalnu zaštitu. Uštede će omogućiti da bude rešen problem 5 radnika Borjaka i 13 radnika Belog izvora. Njima će biti povezan staž i date otpremnine, dok će 4 radnika biti preraspoređena u 4 novoosnovana preduzeća – Banjsko zelenilo, Beli Markovac, Šume Goč i Novi autoprevoz. Članovi opštinskog veća odlučili su i da rebalansom budžeta dodatna sredstva dobiju javne ustanove i preduzeća. Novi autoprevoz će dobiti 1.200.000 dinara za rekonstrukciju toaleta na autobuskoj stanici, a turistička organizacija 1.400.000 za promociju Vrnjačke banje u dve šarenice, Žikinoj i Šarenčevoj. Osnovnoj školi Mladost u Vrncima odobrena su sredstva za završetak aneksa sportske sale, a školi Branko Radičević za postavljanje klupa u školskim dvorištima matične škole i njenih odeljenja. Na sednici opštinskog veća danas je prihvaćen predlog da biste Žike Valjarevića i Miodraga Čajetinca Čajke budu premeštene u Batin Zabran, koji će biti uređen kao tematska celina posvećena Drugom svetskom ratu. Naknadno će biti razmatran predlog da se u tom kompleksu nađe i bista Slobodana Penezića Krcuna, koja je nekada bila kod gimnazije, koja je nosila njegovo ime. Članovi opštinskog veća nisu prihvatili zahtev zakupaca prostora na promenadi da im zbog radova na glavnom banjskom šetalištu i izmeštanja njihovih objekata u park bude umanjen zakup, odnosno da bude na nivou zimske tarife. Odbijanje je obrazloženo činjenicom da za taj zahtev ne postoji pravni osnov u opštinskoj odluci o montažnim objektima kojom nije predviđeno umanjenje, već samo oslobađanje od plaćanja zakupa, kao i to da zakupac plaća troškove izmeštanja objekta. Pravo letnje rashlađenje. Aqua Park Sunny Hill. Svakog dana od 10 do 18. U nastavku promenade gledat ćete. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Univerziteta u Kragujevcu danas je bio poslednji dan za podnošenje prijava za upis. Na konkursu Ministarstva pravde za sredstva prikupljena odlaganjem krivičnog gonjenja, ugostiteljsko-turistička škola je dobila 1.920.000 dinara za kupovinu 34 kompjutera. Specijalni popusti i ponude u beauty centru Relax do 1. jula. Sutra počinje turnir u malom fudbalu u Štulcu. Narednih dana pad temperature praćen kišom.
Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Univerziteta u Kragujevcu danas je bio posljednji dan za podnošenje prijava za upis. O velikom interesovanju potencijalnih studenata Vrnjačkog fakulteta govori podatak da ima više od 200 prijavljenih, a o njihovom kvalitetu govore srednjoškolska svedočanstva sa prosekom 5.0. U osmoj generaciji Brucoša Fakulteta za hotelijerstvo i turizam ima 200 mesta u tri programa osnovnih akademskih studija. 100 na hotelijerstvu i turizmu i po 50 na zdravstvenom turizmu i gastronomskom menadžmentu. Prijavljivanje je počelo utorak i za sada se prijavilo skoro 200 kandidata, što nas zaista raduje i to je negde pokazatelj da smo dobro radili na samom imidžu fakulteta. Posebno smo zadovoljni zato što su kandidati iz gotovo cele Srbije, dakle ne samo iz okruženja, i to nam je negde, o tome sam i govorila, da nam je to jedan od primarnih zadataka. Želimo zaista da imamo studente iz cele Srbije. Na novom studijskom programu gastronomskom menadžmentu ima još 10 slobodnih mesta, što je, kažu na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam, veliki uspeh s obzirom na kratak rok od dobijanja akreditacije za program do upisa. Još većim uspehom smatraju prosek ocena koje su kandidati doneli iz srednje škole. Ovogodišnji kandidati su i zaista dobri, kvalitetnih stručnih škola i mnogo onih čiji je prosek 5.00. To nas, kažem, izuzetno raduje, radimo na kvalitetu i cilj nam je da se upravo ti mladi ljudi, ili kako mi volimo da kažemo za naše studente, naša deca, zaposle po završetku upravo u hotelskim i turističkim preduzećima gde se odvija stručna praksa, a i naravno Vrnjačka banja je sada u ekspanziji, puno novih hotela, tako da puno prostora za napredak ove institucije, naravno uz veliku podršku lokalne samouprave. Prijemni ispit za sve studijske programe je istog dana. Prijemni ispit je 26. dakle za sve kandidate, za sve studijske programe u 11 časova. 26. u 11. tako da spremni smo u potpunosti da upišemo nove mlade ljude. Ko će od tih mladih ljudi zaslužiti mesto u osmoj generaciji Fakulteta za hotelijerstvo i turizam i ko će biti iznad, a ko ispod crte, bit će poznato 29. juna, kada će biti objavljena rang lista kandidata. Na konkursu Ministarstva pravde za sredstva prikupljena odlaganjem krivičnog gonjenja, ugostiteljsko-turistička škola je dobila 1.920.000 dinara za kupovinu 34 kompjutera sa softverom za recepcijsko poslovanje. Za zajednički projekat sa školom iz Nikšića iz Fonda Evropske unije dobili su 14.000 evra za projekat integracije i razmene učenika. Ovog leta ugostiteljsko-turistička škola će kod svog restorana Istra otvoriti kiosk za prodaju peciva koja prave učenici. Ugostiteljsko-turistička škola sa domom učenika Raspust će iskoristiti da poboljša uslove učenja u kabinetima za računarstvo i informatiku i agencijsko hotelijersko poslovanje. Mi dakle imamo čak agenciju s kojom stalno sarađujemo, koja nam daje informacije kada je koji konkurs raspisan. Ministarstvo pravde svake godine raspisuje konkurs da dodeli sredstava koja se prikupe usled odlaganja krivičnog gonjenja. Mi smo ove godine aplicirali za 1.920.000 dinara jer smo želeli da novi kabinet računarstva i informatike, ali i agencijskog i hotelijerskog poslovanja opremimo računarima koji će imati softverski program za recepcijsko poslovanje. Hvala Bogu, ovaj projekat nam je podržalo Ministarstvo pravde, jer je videlo opravdanost toga. Mi zapravo i računarstvo i informatiku kao predmet i agencijsko i hotelijersko poslovanje pokrivamo tim računarima, tako da će od septembra krenuti ugradnja 34 nova računara. Iz fondova Evropske unije, odnosno regionalne kancelarije za podršku mladima, čije je sedište u Tirani, ugostiteljsko-turistička škola za zajednički projekat sa školom iz Nikšića dobila je 14.000 evra. Mi već imamo dugogodišnju uspešnu saradnju sa školom iz Nikšića, pa smo sa njima pokušali i ovog puta nam je od 431 projekta odobrili su 35, u Crnoj Gori samo 3 i od ta 3 jedan je taj projekat, zato što je škola iz Nikšića nosilac projekta, a naša škola je
dakle partner. Tako da smo dobili 14.000 evra. Razumete se da to nisu velika sredstva s obzirom o kojim projektima i kakva smo mi sve sredstva dobijali u školi, ali je dobro što ćemo učenike iz ruralnih područja, učenike marginalizovanih grupa integrisati, odnosno učenici koji nisu imali prilike, možda čak ni da pređu granicu, imaće prilike da budu u Nikšiću gosti, a zatim na kraju, kad završimo projekat, napraviti zvaničnu svečanu, da kažem, završnicu projekta na Zlatiboru. Razmenjivaće se iskustva, radiće, odnosno učestvovaće u radionicama i već 21. juna prva grupa učenika, njih 15 iz Nikšića će doći u Vrnjačku banju i bit će 5 dana u Vrnjačkoj banji, a u septembru naši učenici će biti u Nikšiću isto toliko dana i, kažem, negde pred kraj ove kalendarske godine napravit ćemo jednu feštu gde ćemo promovisati taj projekat na Zlatiboru. U ugostiteljsko-turističkoj školi, posle proširivanja kuhinje i sređivanja interijera, fasade i terase školskog restorana Istra, planiraju da za mesec, dva, kod restorana postave i kiosk u kojem će prodavati peciva koja prave učenici ove škole. Beauty centar Relax je za svoje korisnike ovog meseca obezbedio specijalne cene za masaže tela, tretmane lica i anticelulit program. Pored toga, Relax redovnim posetiocima svake nedelje poklanja masažu za smanjenje otoka ruku i nogu. U medicinsko-kozmetičkom centru Relax u prizemlju hotela Kralj imaju sve vrste tretmana za brzo i prirodno podmlađivanje lica, koje će učiniti da u vreme matura i važnih događaja vaše lice za samo jedan sat bude blistavo i podmlađeno. Tretmani se kod svih pacijenata rade bez obzira na godišnje doba. Odmah nakon tretmana možete da se vratite svakodnevnim aktivnostima. Prema rečima profesionalnog osoblja, radiotalasni lifting je najefikasniji tretman za podmlađivanje lica, koji uklanja bore i zateže opuštenu kožu lica. Tretman ultrazvukom ili ultrazvučno čišćenje lica dubinski uklanja masnoću i bakterije iz pora i poboljšava cirkulaciju krvi i limfe. Uz to dobijete i čišćenje lica parom, koje je dobra i za disajne puteve, uglavnom kod pacijenata sa bronhitisom i astmom. Oxyjet hollywoodski tretman je jedan od najtraženijih, jer efektno podmlađuje i vidno osvežava svaki tip kože lica. Samo u medicinskom centru Relax, uz higijenski tretman lica, svaki pacijent na poklon dobije gratis ultrazvučni tretman sa mezoterapijskim koktelom. Najpopularniji tretmani tela ove sezone su maderoterapija drvenim oklagijama, laseri, presoterapija i ultrazvučna kavitacija. Nakon 10 tretmana nosit ćete sigurno jedan konfekcijski broj manje. Svake nedelje Beauty Center Relax poklanja svojim korisnicima po jedan limfedem tretman ruku i nogu. Ovaj tretman je pogodan kod osoba koje imaju problem sa otokom. Do 1. jula masaže tela su od 500 do 1600, tretmani lica od 700 do 4500, a anticelulit program od 1000 dinara. Kompletnu limfnu drenažu lica i tela u Relaxu obavlja jedini licencirani limfoterapeut u Vrnjačkoj banji. Tradicionalni turnir u malom fudbalu i ove godine se igra u Štulcu. Turnir počinje sutra. Najavu sportskog vikenda uz napomenu da u skoro svim ekipnim sportovima klubi iz Vrnjačke banje su završili svoje prvenstvo i sada su na odmoru. Zato je aktuelni mali fudbal. Večera se otvara jedan veoma jak turnir u malom fudbalu, verovatno je najjači u ovom ovde regionu. U pitanju je tradicionalni noćni turnir u malom fudbalu Štulac 2018. Večeras je na programu izvlačenje parova, bit će 4 grupe, i tu će se takmičiti ekipe. U toj prvoj fazi igraće se svako sa svakim. Na kraju 2 najbolje ekipe iz svake grupe nastavlja takmičenje. Biće na programu 4. finale, polufinale i finale. Sutra su zvanično na programu utakmice. Svake večeri ćemo imati prilike da gledamo i 4 utakmice. Početak je od 19 sati, prva utakmica, zatim 20, 21 i posljednja utakmica 22 sata. Organizator ovog turnira obezbedio je lepe nagrade, pre svega to su novčane nagrade. Za prvo, drugo i treće mesto, naravno, najveći iznos će dobiti i prvoplasirana ekipa. Biće nagrađeni najbolji golman, najbolji igrač i najbolji strelac. Pored turnira u malom fudbalu, biće tu još nekih
pratećih sadržaja. Verovatno i najatraktivnije će biti takmičenje na zvlačenju konopca, nagrada je pečeno prase. A svake godine unazad veliko stosovanje za ovaj turnir, veliki broj gledalaca je prisutan u Štulcu, tako će biti sigurno i na ovom turniru. Kada je u pitanju tenis, ovog vikenda na programu je bio turnir na teniski trenerski sportski centar Karović za igrače do 14 godina. Međutim, neizvesno da će se održati taj turnir. Nela je obavestila da taj turnir neće biti zbog nekih određenih problema, bit će odložen turnir iz druge kategorije. A sigurno će biti najaktuelniji sportovi na vodi, pre svega plivanje, ali i vaterpolo. Vaterpolisti Goča pripremaju se za novo prvenstvo, u pitanju druga liga grupa Jug, koja startuje 7. jula. Biće u toj našoj grupi 7 ekipa. Naša ekipa igra prvi meč 7. jula protiv ekipe Save. Još uvek su te pripreme u hotelu Breza, a vaterpolisti čim se otvori olimpijski bazen, sele se na olimpijski bazen. Naravno, mi ćemo biti ove godine i uz vaterpoliste Goča. Da pogledamo kakvo nas vreme očekuje predstojećeg vikenda. Prvog dana vikenda u Vrnjačkoj banji umereno oblačno i sveže, uglavnom bez padavina. Vetar jak, severozapadni. Najviša dnevna temperatura 22 stepena. U nedelju slično vreme. Promenljivo oblačno i suvo. Početkom naredne sedmice pretežno oblačno sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura od 19 do 23 stepena. Da se podsjetimo na vesti dana. Olujno nevreme koje je danas zahvatilo Srbiju u Vrnjačku banju stiglo oko 13 časova. Veliko gradilište polako poprima budući izgled i dok jedni užurbano rade, drugi uživaju u blagodetima Vrnjačke banje. Članovi opštinskog veća danas su usvojili nacrt drugog rebalansa odluke o budžetu za 2018. kojim je predviđeno raspoređivanje dodatnih 65 miliona prihoda od poreza na zarade. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Univerziteta u Kragujevcu danas je bio poslednji dan za podnošenje prijava za upis. Na konkursu Ministarstva pravde za sredstva prikupljena odlaganjem krivičnog gonjenja, ugostiteljsko-turistička škola je dobila 1 920 000 dinara za kupovinu 34 kompjutera. Specijalni popusti i ponude u beauty centru Relax do 1. jula. Sutra počinje turnir u malom fudbalu u Štulcu. Narednih dana pad temperature praćen kišom. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili u večerašnjoj promenadi. Hvala na pažnji i ostanite uz program Vrnjačke radio televizije. Želimo vam prijatno večer.